Mobilne kiše, sneg koji su padali na početku posljednjeg januarskog vikenda ponovo su stavili u stanje pripravnosti meštane rogozi jer je nivo vode u kanalu povećan u noći između 30. i 31. januara strepe od eventualnog novog poplavnog talasa. Strah je normalno u kod svih nas ovdje u naselju. Nakon prošle poplave sad su ljudi, svi su malo strepe od da ne najde nova voda jer su do, ljudi imali tu neke materijalne štete. Ovo ono, normalno je da svi meštani u mesnoj zajednici strepeju od novih poplava, šta da kažem drugo? Decenijama je tako. Je 30 godina, ovo je treća poplava, koliko ja znam. I noće smo bili tu do 12 sata, pratili smo ov nivo, vidjeli da opada, ali evo, preventivno opet moramo, jer svi su tu, pored ulice, dvorišta, Uz asistenciju gradskog štaba za vanredne situacije meštanima je dopremljen pesak i rizla za pravljanje bedema ispred kapija i dvorišta, kaže Sreten Savov, koordinator gradskog štaba za vanredne situacije i dodaje da su svi u pripravnosti i dalje. Radoju me ta organizovanost meštana da su spremni da se odmah aktiviraju i da odrade svoj deo posla. Njihov deo posla je preuzeti rizlu, tovariti džakove i nameštati tamo gde je to potrebno kao zaštitni bedem. Znači oni su odradili svoj posao i tokom jučerašnjeg dana smo bili na sve načine moguće spremni da se odbranimo od poplave. Ekipe komunalci i vodovoda radile su minule noći najprije na zatvaranju ispusta kako bi smanjili nivo vode u Rogoskom kanalu, a zatim kontrolisano ispuštali vodu i smanjivali nje nivo u poljima u koja se sliva vodeni talog sa Božurata. Ovim tempom se nastavlja i danas. Mi smo juče radili neku vrstu regulacije vode, regulacije smera vode i regulacije količine vode. I ja se stvarno zahvaljujem svima što su došli ovaj na lice mesta kako, kako bi pomogli. Ono što ćemo danas uraditi jeste da ponovo pustimo propust, kako bi, odnosno da pustimo i drugi propust i onda će se nivo vode u kanalu podići, međutim tako ćemo sprečiti kumulaciju vode i snega u, u tim okolnim njivama. Obradivo zemljište podno nadvožnjaka i dalje je pod vodom od 11. januara kada je ovaj deo Pirota pogodio veliki poplavni talas. Zoran Stanojević pretrpeo je veliku štetu u voćnjaku i na objektu, a stradale su mu i životinje. Kaže da ne vredi ulagati ako poplave stalno prete, ali smatra da mora da postoji rešenje. Ja sam od starije ljudi čuo da su ranije kroz porez plaćali da se kanali naprave. To od Sukova počinju ti kanali da se prave i kop. Ima ih kod Sukovski, od Sukovski most u stvari počinje jedan koji ide prema Vojnegovci, pa od Vojnegovci se odvodi u Nišavu. Drugi kanal je bio tu kod Petrovac, isto koji vodi u Nišavu. Treći kanal je tu bio kod Nišavsku dolinu koji isto ide u Nišavu. Međutim to je sve zatvoreno, uništeno. Tu voda nikad ne može sada otići. Znači, to kad se odvede ti, ti propusti koji su tad urađeni i zamišljeni, možda bi se mi ovdje ispasili da se zaštitimo, a bez toga nema ništa voda, uvijek će da dolazi da plavi. Colić kaže da se preduzimaju sve neophodne mere i očekuje da posle posete direktora Srbije voda Pirotu, ekipe ovog preduzeća izađu na tereni u saradnji sa gradskom upravom, daju predlog rešenja. Razgovaralo se i sa meštanima Rogoza koji sami znaju bolećivost ovog terena je alarmantno da se očisti 650 metara kanala ovaj, u, u, u onom delu. Mi smo za to već preduzeli akcije, imamo predmjer i predračun radova, dakle ljudi su izašli na, na lice mesta i to procenili i mi ćemo to da uradimo što pre, znači nakon, nakon ovog, ovih kiša i snega. E, međutim, e, ono što je nama veoma važno, jeste da postavimo ne, neku vrstu regulacijonih klapni e, na površini koja nije u našoj nadležnosti, već u nadležnosti puteva Srbije i i ono što ćemo uraditi u narednim danima jeste da od njih tražimo saglasnost i vidjet ćemo da li ćemo je dobiti, zato što se i oni o svojim pokretnim i nepokretnim stvarima staraju kao dobri domaćini, oni regulišu tako, put, magistralo E80, međutim nama je veoma važno da zaštitimo imovinu ljudi. Colić dodaje da će već narednih dana inicirati sastanak svih predstavnika poplavljenih područja sa Juga Srbije, sektora civilne zaštite iz Kraljeva, koji sa ovakvim situacijama imaju iskustva, i predstavnika Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i vide kako će se objaviti javni poziv za pružanje novčane pomoći od strane države za one koji su u poplavama pretrpeli najveću štetu, do tada su pripravni i čine sve kako bi ublažili mogući novi poplavni talas.